Skoro da nema evropskog ili svetskog prvenstva, a da karatisti Srbije ne osvoje neku od medalja. Tako je bilo i na nedavno održanom evropskom šampionatu u Novom Sadu. Stefan Joksić osvojio je srebrnu, a muška karate reprezentacija Srbije bronzanu medalju. Sa nama su ovoga jutra i Stefan Joksić, koji je osvojio medalju u pojedinačnoj i u ekipnoj konkurenciji, a tu su i članovi selekcije koja je treća na svetu. Slobodan Bitević i Anastasios Neteros i Goran Šćepanović, koji je selektor. Dobro jutro svima, dobrodošli i čestitamo vam na ovom uspehu. Prošlo je dakle 10 dana od evropskog prvenstva. Da li je ovo dovoljno da saberemo sve utiske i da čujemo vaše iskustvo? Dovoljno je i slegli su se utisci. Ono što je bitno, jedan od do sad najboljih šampionata, 53. Međutim, ono što je posebno krasilo ovaj šampionat, to je broj učesnika koji je bio 51 zemlja i teško će biti taj rekord nadmašen i 622 takmičara i Karate Federacija na čelu sa Slavljivom Piperom. Dala je svoj maksimum da se ovo prvenstvo organizuje na pravi način, a onda su momci već u ta tri dana, pogotovo u pojedinačnoj konkurenciji, Stefan Joksić i ekipa zadnji dan pobijedila za bronzanu medalju jednom najuspješnijih svetskih i evropskih osvajača medalje u ekipnoj konkurenciji ekipu Azerbejdžana. I Stefane, osvojio si srebrnu medalju, ali si deo naše ekipe. Da li si zadovoljan ovim plasmanima? Da, zadovoljan sam nastupom na evropskom prvenstvu. Dve medalje za mene u pojedinačnoj ekipnoj konkurenciji. Velika čast biti deo ekipe i reprezentacije Srbije. To je ekipa sa velikom tradicijom osvajača evropskih i svjetskih medalja, prvaci sveta 2010. godine, tako da je to velika čast za mene da nastupam i u ekipnom delu. Pobedili smo, kao što je selektor rekao, jednu od najvećih svjetskih sila ekipu Azerbejdžana i to je veliki rezultat za reprezentaciju Srbije. Momci, vi zadovoljni ste, pretpostavljam. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa utisci se još nisu slegli, još su sveži, ali smo preponosni. Ja kao kapitan reprezentacije sam preponosan na ekipu. Kao što je moj kolega Stefan Joksić rekao, velika je čast biti deo ove ekipe. Kao što smo rekli, već napravljen je fantastičan uspeh, posebno u pojedinačnoj ekipnoj konkurenciji, tako da nam ovo daje za pravo, se nadamo, još boljim rezultatom na svetskom prvenstvu koje nas očekuje u novembru mesecu u Madridu i kvalifikacije za olimpijske igre. To ćemo posebno sa selektorom, konačno je karate postao olimpijski sport. I to smo dočekali posle dosta vremena. Samo da čujemo i tvoje utiske. Reci mi samo da sam ti dobro izgovorio prezime malo pre, ja se da hvala. Izvoli tvoje utiske. Pa prvo, prevelika je čast biti deo ekipe. Ja kao najmlađi član ekipe sam radio samo jedan meč. Pre svega bih se zahvalio ekipi na ovom, kako bih rekao, na ovom iskustvu i na ovoj prilici da lepo pokažete šta ste se, koliko ste trenirali za ovo? Pa naravno, dugo. Spremali smo se pa više od godinu dana, 6 meseci. Imali smo pripremni period i takmičenja i kontrolne turnire. A koliko dugo treniraš karate inače? Ja, oko 12 godina. 12 godina, svaka čast. Da pitamo selektora, ko su još bili momci koji su bili u timu naše reprezentacije? Vidimo sada ovde trojicu. Pored njih još su članovi ekipe bili Uroš Mijalković, Dejan Crkota, Brežandić Vladimir i njih trojica. Nikola Jovanović. I rekli ste, pobedili smo Velesilu u svetskom i evropskom. Da, Azerbejdžan. Koje su još to reprezentacije koje su Velesile pored Azerbejdžana i Srbije? Pa tu je uvijek nezgodna Turska i Francuska što se tiče Evrope, a dalje selekcije Irana, Japana i tako dalje, koji će veliki biti protivnici što se tiče sad, kao što ste rekli, 2016. postali smo ovaj olimpijski sport. Utakmica počinje 1. jula, skupljuju se poeni na premijer ligama i na turnirima Serije A. Očekuje nas ovo svjetsko prvenstvo u oktobru, tako da se nadamo najboljima. Imali smo i peh pred evropsko prvenstvo. Jovana Preković, koji je trenutno naš
jedan od najboljih takmičara na premijer ligama, zbog povrede koljena nije nastupila, tako da smo imali taj peh i tu bi sigurno jedna bila od medalja, ako ne i zlatna. Momci, u Novom Sadu je održano takmičenje. Kako je to izgledalo na Spensu? Evo, Stefan, možeš ti da kažeš, je li bilo podrške? Čuli smo da je bilo, sad ću da nađem podatak, više od 500 takmičara, a koliko je bilo verovatno i mnogo publike u svaki put. Kako vas je podržala novosadska publika? Naravno, publika igra vrlo bitnu ulogu u ovakvim takmičenjima, u ovakvim mečevima. Mi smo zahvalni na velikoj podršci koju smo dobili. Mislim da je u nekim trenucima i ta podrška bila presudnog značaja, jer u nekim odlučujućim trenucima meča, kada se meč lomi, mislim da domaća publika igra veliku i bitnu ulogu i da nam je pomogla da napravimo ove odlične rezultate. Koliko ti dugo treniraš? 19 godina. A koliko imaš godina? 26. Znači, sa 7 godina si počeo da treniraš karate. Dakle, selektore, rekli smo šta nas očekuje. Imamo, dakle, olimpijske igre 2019. Je li tako? Odnosno, svjetsko prvenstvo 2019. Da, 2020. olimpijske igre. Da, i olimpijske igre. To je ono gdje ćemo da bodrimo naše karatiste. Hvala vam mnogo i čestitamo još jednom na ovim medaljama. Hvala vam.